U Novoj Pazovi zvanično je otvoren ogranak nemačke kompanije za remont aviomotora MTU. U prvoj fazi do kraja sljedeće godine bit će zaposleno više od 500 ljudi, a ukupno je planirano do 2000 radnih mesta za stručnjake iz te visokotehnološke industrije. Predsjednik Aleksandar Vučić je na svečanosti povodom otvaranja rekao da je ovo važan signal za Srbiju. Danas sam naročito ponosan što u ovakvim trenucima, dakle imate 2 godine COVID-a, imate koliko, 7 meseci ratnog sukoba i u sve to mi smo uspeli da ovakvu jednu fabriku, ovakav jedan važan i veliki kapacitet i remontni i proizvodni otvorimo nedaleko od Beograda. Vučić je naveo i da je ponosan na investicije i izgrađene pristupne saobraćajnice u opštini Stara Pazova. Pogledajte kako smo uredili sve oko nas. I opština Stara Pazova na čelu sa dobrim gradonačelnikom Radinovićem i Ministarstvo privrede i svi ostali zajedno. Pogledajte kakve su pristupne saobraćajnice, pogledajte kako to izgleda danas, a kako izgledalo juče. I to nije sve. Nastavit ćemo da radimo na infrastrukturi, a ja sam siguran da će MTU dvostruku ili trostruku da uveća svoje kapacitete. Podsjetio je i da je Srbija uložila 14,6 miliona evra i da će joj se sve to dvostruko vratiti. Direktor MTU-a Rainer Becker rekao je da je ovo veliki trenutak i da je u pitanju najmodernije postrojenje za popravku aviomotora u čitavoj Evropi. Kompanija koju smo angažovali za gradnju je uradila neverovatan posao. U roku od 11 meseci izgradili su ovu fabriku i smatram da je to rekord u svim našim projektima koje smo do sada imali, dakle u izgradnji tako velike fabrike u tako kratkom roku. Sada stojimo ovdje u jednoj od najmodernijih fabrika za popravku vazduhoplovnih, to jest avionskih motora i spremni smo da počnemo. Prisutnima se obratila i nemačka ambasadorka Anke Konrad. Zahvalila je nemačkoj vladi na podršci i istakla da su investicije važan deo nemačko-srpske saradnje. Nemačka-srpska saradnja je veoma raznolika, a naši intenzivni odnosi u oblasti ekonomije i investicija predstavljaju bitan stup te saradnje. Stoga mi je veoma drago što prisustvujem današnjim otvaranju predstavništva još jednog nemačkog branda. Ovog puta radi se i otvaranju program MTU za održavanje aviomotora u Novoj Pazovi. Član izvršnog odbora Michael Schwab zahvalio je na dobrodošlici koju su dobili kada su doneli odluku da dođu u Srbiju i Novu Pazovu. Ovdje u Novoj Pazovi smo investirali u lokaciju koja se nalazi na jako dobrom mestu u odnosu na naše logističke zahteve. Dobili smo veoma profesionalnu podršku i upoznali smo nove prijatelje. Poželjeli ste nam dobrodošlicu u Srbiji, otvorenih ruku i hvala vam puno na tome. Kompanija MTU ostvarila je izuzetne odnose sa lokalnom zajednicom, što će se pokazati i kroz saradnju sa tehničkom školom u Staroj Pazovi, kroz procese dualnog obrazovanja, gde će đaci ove škole odmah dobiti posao u ovoj velikoj kompaniji. Kompanija ulaže znatna sredstva i u kabinete i radionice za praktičnu nastavu ove škole.